Urbano područje Tuzle i Lukavca zbog industrijskih objekata u neposrednoj blizini spada u najzagađenija područja u Bosni i Hercegovini. Ekoaktivisti i građani godinama šalju upozorenja i vode bitke za čistiji zrak. Iako posmatramo Tuzlu i ovaj dio koji gravitira oko termoelektrane, termoelektrana je najveći zagađivač zato što ona proizvodi mnogo energije, spali preko 3,5 miliona tona uglja, nema odsumporavanje, ima određeni nivo smanjenja čestica, ali i dalje je, obzirom na veliku količinu uglja koju spali, i dalje puno ima čestica za koje su oni odgovorni. Rješenje je izgradnja postrojenja za odsumporavanje na blokovima koji će ostati u funkciji. Međutim, u elektroprivredi Bosne i Hercegovine i termoelektrani prema svemu sudeći ne postoji iskrena volja. Godinama se o tome priča, ali se uvijek nešto čeka. Okolinska dozvola je važeća, pravosnažna je, međutim u toj okolinskoj dozvoli koja je izdata, ponavljam, u avgustu 2022. godine ne stoji obaveza odsumporavanja. Ono što bih ja sada mogla reći jeste da sam možda nezadovoljna lično takvim statusom, odnosno takvim uslovima okolinske dozvole, ali ona takva kakva jeste. Nažalost, trenutno su mi ruke i kao ministrici na čelu ovog ministarstva vezane, budući da okolinska ima svoj rok važenja i on je na snazi. Vjerovatno žele, žao im je para, pa onda na uštrb zdravlja građana ostave da taj objekat radi kako radi. Kada govore o novim blokovima, onda imaju energije i para i volje, međutim kada trebaju da poprave ono što postoji i što ubija ljude, tu im fali malo energije. Početkom godine Forum građana Tuzle sa partnerima proveo je projekat Zarobljeni zrak. Peticijom su zatražili da se novac koji Tuzla dobije kao naknadu za rad termoelektrane koristi isključivo za smanjenje aerozagađenja. Lokalna vlast troši ga u skladu sa zakonom, ali ipak neodgovorno prema građanima. Od 2015. kako se zakon primjenjuje, pa zaključno sa 2022. godinom, grad Tuzla je dobio oko 35 miliona maraka po osnovu raspodjele tih sredstava u skladu sa zakonom. Za projekte koji doprinose smanjenju aerozagađenja otpada samo, nažalost, oko 14% ili okvirno oko 5 miliona maraka. O čistom zraku maštaju i građani Lukavca. Na malom prostoru tu su smještena čak 3 velika hemijska kompleksa. U blizini Gikila i sami smo se uvjerili, jedva se može disati. Iz postrojenja zastrašujuća količina dima. Ovo što vidite iza mojih leđa je fabrika Gikil. Znači, to je bio prije kombinat, to je proizvodnja koksa i ostalih hemijskih proizvoda. Predstavlja izuzetno veliki zagađivač na području općine, pored ovih drugih manjih Šišadžama, Sodi, Lukavac i Cementari. Šišadžam nema trenutno važeću okolinsku dozvolu, odnosno ista je vraćena na ponovni postupak. Ekoaktivisti naglašavaju da se iz Gikila dnevno oslobodi minimalno 70 tona otrova, te da su ekološki incidenti konstantni. Broj oboljelih od respiratornih i kardiovaskularnih bolesti i karcinoma u Lukavcu u stalnom je porastu. Evo, živi smo. Ružno. Vazduh je zagađen. Fabrike imamo 3 i najviše tako one zagađuju. Najljuni naveće pusti. A preko dana kažu sve je u redu. Nije tačno. Ja živim tamo. Stavite svoj auto tamo. Nek prenoći. Pa vidite naveće ujutru šta će biti. Osjeti se zagađenost, oni puštaju, filteri ne rade, kao rade, ne rade, lažu. Ja sam jedna od osoba koja ima bronhitis, koja ima problema sa alergijama i to me već muči dugi niz godina. Nadam se da će se to nekako sanirati. Ono što se desilo u prethodnih 10 dana od kako sam na ovoj poziciji jeste da sam potpisala rješenje kojim se oni obavezuju da izrade prečistač voda. Dakle, to je nešto što oni su podnijeli zahtjev, dakle, i sad smo u toj proceduri i mislim da je to jedan od tih koraka koji su također bili u njihovoj obavezi i onom okolinskom dozvolom koja im je svojevremeno izdata. Da li je ovdje u pitanju neki eksperiment? Mi smo jednostavno ostavljeni i ne znamo više na koji način, kako da se borimo. 12 mjeseci tokom godine konstantno, permanentno, svaki dan se vrši emisija otrova. U ostalim i
od ukupne količine otrova, to su naši podaci, preračuni i tako dalje, koji su zvanični podaci, 85% su otrovi industrijski, a samo 15% su iz individualnih centralnih ložišta i od saobraćaja. Ovdje treba da postoji jedan registar, da postoji inspekcija koja će pratiti koliko ko zagađuje, da podstiče i da mijenjaju procese, da mijenjaju energente, da utopljavaju objekte, da koriste obnovljive izvore energije. Znači da to prati taj proces. Mi ovaj problem ne možemo riješiti preko noći, ali možemo ga rješavati korak po korak. Ukazivanjem samo na postojanje problema ništa ne rješavamo već godinama. Hajmo da počnemo rješavati. Ja sam, evo kažem, i prethodnih godina iz pozicije parlamentarke često govorila na ovu temu i voljela bih da ne mora mijenjati svoj stav danas iz ove uloge. Ko u Lukavcu nema zdravstveni problem? Ima li neko da nema brojitis, da nema? Dijete, meni čini kad se rodi ima brojitis. To je Lukavac.